što je utakmica koja glave za Bosne i Hercegovine, jer poslije vječitog derbija dobro se napuni kasa krovne kuće BH nogometa zbog ovih pirotehničkih sredstava. Evo šanse, evo gola za Sarajevo, ofsajda nema, Metković pogađa. 16. minut, vodi Sarajevo na košulju. Jednom Idro je centrirao, lopta stigla do Tatara, a onda došao Stanović iz drugog plana, odigrao pas na drugu stativu gdje je bio Ahmetović i nije mu bilo teško zatresti mrežu. Primljeni pogodak Vranješ. Dobro je povukao loptu Vranješ Veselinović. Lijepo Veselinović. Veselinović pada u kaznenom prostoru. 11 terac. Odmah je pokazao na bijelu tačku u Peljto. Ne protestuju čak ni igrači Sarajeva. Sjak tako je tu prošao pored Šabanovića, onda Stanović u duelu s Veselinovićem. Vremeno igrao za Sarajevo, Krpić šutira i matira Kovačevića. 1-1, ekspresno izjednačenje na stadionu Asim Ferhatović Hase. Ko bi rekao nakon onog uvoda, evo otišao je Krpić da 11. njegov gol u ovoj sezoni. Rahmanović. Dobar dribling je Rahmanovića. Sada prekršaj napravio Bakrač. I dobit će žuti karton crnogorski internacionalac koji je za svoju reprezentaciju. Šta se tu dogodilo, evo drugog žutog kartona za Bakrača, dakle Crnogorac je pod puševe. Pidro, uspješniji od Zeca, Pidro i dalje, Pidro pogađa Ahmetovića, onda Rahmanović, Šabanović, njegov centar šut, Ahmetović pogađa, kakav gol, majstorski je sada pogodio glavom Mersudin Ahmetović, to je ono što je očekio od njega. Drugi pogodak u ovom derbiju Mersudina Ahmetovića, 31. minut, Sarajevo je vrlo brzo ovdje je prvo Pidro pogodio Ahmetovića, nakon centaršuta Šabanovića, zaboravio je Rodin na najboljeg strijelca Sarajeva trenutno sa 8 pogodaka u ovoj sezoni. Eto da je vršao do lopte, dolazi Rahmanović, sada Velkovski. Velkovski, vrlo lijepo Rahmanović, šansa za Sarajevo, udarac, Tatara pored gola. Bio je gotovo savladan Fejzić, Ski vrlo borbeno sada osvojio loptu, pa onda Ahmetovića izbacio šansu. Ahmetović, Velkovski, Rahmanović, Crepulja, ponovo Crepulja šutira, preko gola. Nova šansa. Očigledno da je dobio neki udarac u lice. Slobodan udarac za Željezničar. I prvi značajniji protest. Evo i Sarajevo će sada ostati sa desetoricom, Šabanović u žuti karton sa zakašnjenjem.